Turistička agencija Viva Travel je jedna od najboljih na turističkom tržištu. O tome danas razgovaramo sa Tanjom Živanov, direktorom marketinga ove agencije. Tanja, dobar dan i dobrodošli u naš turistički magazin. Ovo je vreme kada prođu letnji aranžmani, leto je za nama, jesen u punom jeku. I šta je najaktuelnije kada govorimo o aranžmanima? Da, letnja sezona 2019. je uspešno završena. Turistička agencija Viva Travel obezbedila je i ove godine velikom broju putnika odmor kakav su priželjkivali na destinacijama širom Grčke, Italije, Španije, Turske i Egipta. Hurgada je destinacija aktuelna i u oktobru, tako da imamo još 2 polaska do kraja meseca, a u iščekivanju novih aranžmana za naredno leto putnici u ovom periodu obilaze evropske gradove. Posebno smo, prosto agencija postoji skoro već punih 16 godina i uspešno organizuje putovanja širom sveta. Posebno smo ponosni na činjenicu da za mnoge metropole organizujemo polaske tokom cele godine. Znači nije to samo kada su aktuelni veliki verski ili državni praznici. Svakako da su proleće i jesen najpogodniji periodi za takozvana city break putovanja. Pored standardnog Beča, Praga, Budimpešta, Venecije, Milana i Istanbula organizujemo i neke drugačije ture kao što je tura kroz Španiju, Francusku i Italiju. Obilazimo čuvene dvorce Bavarske, najlepše jezera Italije. Tu su i bajkovita italijanska sela pod nazivom Cinque Terre, ali i Sicilija koju nudimo tokom cele godine i kao metropolu i kao letnju destinaciju. Kada govorimo o ovoj sezoni, ima li nekih novih aranžmana u odnosu na prethodne godine? Da, ja uvek ističem avionske aranžmane i destinacije do kojih se avionom možda jedino može doći, poput Sankt Peterburga. Rim je naravno destinacija koja se već uvrstila pod obavezno. Dakle, u destinacije koje se mora obići bar jednom u toku godine ili bar jednom u životu. Zaista se Rimu mnogi vraćaju više puta, ali ja bih izdvojila ono što je novo u agenciji, odnosno u našoj ponudi za ovu jesen je Malta. U pitanju je avionski paket aranžman od 5 dana, za polazak 1. novembar i Malta je jedna ostrvska država koju zaista od srca preporučujem. Ukoliko putnici budu imali malo sreće, bit će i toplog vremena. Čini mi se, nadam se, bar do 25 stepeni, tako da će možda i moći da se okupaju u novembru. Svakako da je Malta nešto što preporučujemo, ali pored toga Porto Lisabon. Šta reći o Portu i Lisabonu, prosto 2 bisera Evrope, potpuno drugačiji gradovi u odnosu na ostale metropole, treba ih doživjeti, ne može čak ni da se opiše rečima. Na toj turi putnici će se upoznati i sa drugim zanimljivim mestima Portugala, naravno. U susret, koliko god to izgleda sada daleko, a nije, idu nam i novogodišnji praznici i doček nove godine, koji uglavnom ljudi vole da provedu van glavnog grada. Je li ima interesenata već sada? I tekako. Turistička agencija Viva Travel je spremna za doček 2020. godine i ukoliko vi ne znate gde ćete dočekati godinu, mi znamo, tačnije možemo bar da preporučimo jedan od 33 paketa aranžmana. Dakle, potpuno su spremni svi polasci za najtraženije metropole, tako da je na vama jedino da se opredelite za jednu destinaciju, za onu koja vam najviše prije vašem senzibilitetu. Nešto da poručite našim gledalcima gde mogu da dođu i dobiju opširne informacije? Tako je. Sve informacije, tačnije detaljniji programi nalaze se na našem sajtu vivatravel.rs. O aktuelnostima možete se informisati i putem Facebook, Instagram profila agencije koje prati skoro 70.000 ljubitelja putovanja. Hvala vam što ste bili naši. Hvala vam.